Чудо, ти помогла.
Čuvajte i očuvajte svoju naciju i ime Bošnjak, vjeru i tradiciju. Gubitak identiteta plaća se ropstvom i poniženjem, poručio je rahmetli Alija Izetbegović. Poštovani prisutni, članovi, simpatizeri, poštovana dijasporo i svi kojima je stranka demokratske akcije Sandžaka i Sandžak u srcu. Čuvari našeg i vašeg Sandžaka. Eselamu alejkum i dobrodošli na završni skup SDA za predstojeće parlamentarne i lokalne izbore. Na početku, prije programa, proučimo Fatihu za sve šehide Sandžaka i Palestine. Od otvaranja naše kampanje 23 dana ponosno smo predstavljali svoj izborni program u svim opštinama u Sandžaku. Stranka demokratske akcije Sandžaka je pronašla najbolji tim eksperata u regionu u oblasti prava, ekonomije, sigurnosti, saobraćaja, obrazovanja, zdravstva, kako bi napravila efikasna i primjenjiva rješenja koja se brzo mogu provesti u djelo u svim opštinama u Sandžaku. U ovu kampanju smo ušli spremnije nego ikada da se obračunamo sa neznalicama, lopovima, kriminalcima, diletantima, poslušnicima, uzurpatorima i otvoreno kritikovali režim koji nas uništava godinama. Jednako su nam važna i individualna i kolektivna prava građana, te status našeg i vašeg naroda u Sandžaku. Važna nam je sigurnost, borba protiv korupcije i kriminala, otvaranje novih radnih mjesta i ostanak mladih u Sandžaku. Važne su nam investicije i razvoj, podrška privrednicima i ulaganje u naš Sandžak. Dosta je straha i šutnje. Niko neće promijeniti ovakvo stanje beznađa nego mi sami. Niko ih neće moći skinuti s vlasti jer su produkt režima, nego narod svojim glasom. Bošnjaci, ponosni i pošteni narode, probudimo se. Glavni alat je u našim rukama. Mi odlučujemo o svom glasu. Ujedinimo svoje redove. Sada,
jače nego ikada. Izađimo na izbore i birajmo one koji će služiti svom narodu. I neka znaju, velikim Bogom se kunemo da robovi biti nećemo, jer rob rađa roba. Na izbore 17. decembra izlazimo s listom Stranka demokratske akcije Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin. Tema kampanje Stranke demokratske akcije je Čuvari Sandžaka! U srcu zemlje čuvari hrabro stoje, ne posustaju. Za ljubav prema domovini bore se ponosno. Naša zemlja je bila kušnja cijelome svijetu. Proklinjali su je, palili i uništavali. Krv je natopljena i suzama zalivena. Prisvajali su je i osvajali. Visoka je cijena Sandžaka i sloboda je ovdje skupa. Životom se plaća. Ime joj je hrabrost, a prezime prkos. U njoj žive najbolji sinovi. Ovdje se istina ne zaboravlja, ona živi i opominje. Historija je zapisana bezbroj puta i ponavlja se. U nju je cijeli Dunjaluk stao i na njoj je pao. Ovdje su se duše žive palile, majke djecu u mezare spuštale, najteže uzdahe ova je zemlja upila. Sandžak je krvotok koji se dušom izgovaramo i sa suzom u oku. Ovdje se pogled ne spušta, izdaja ne oprašta. A ljubav prema Sandžaku nije samo čin, već duboko ukorijenjen osjećaj predanosti i odanosti koji nas povezuje u jedinstvu i čini nas snažnijima. Sandžak je naš dom koji nas čuva, hrani i oblikuje. Za slobodu, mir, zaljubljenu zemlju pod našim nogama. Hvala vam, čuvari, što čuvate našu slobodu. SDA Sandžaka, čuvari Sandžaka. Zašto čuvari Sandžaka? Zato što je Sulejman Ugljanin istinski čuvar Bošnjaka i Sandžaka. Zato što je SDA izvorna, autentična stranka koja se od svog osnivanja bori za očuvanje bošnjačkog naroda i njihovih prava. Zato što je ključni princip djelovanja SDA sandžačka borba i očuvanje bošnjačkog identiteta. Čuvari su odgovor svim onima koji rade protiv Bošnjaka. Svima onima koji se kriju pod kišobranom zaštite nacionalnih interesa, a rade za vlastite interese i režim. Svima onima koji su personalne i stranačke kalkulacije iznad bošnjačkog naroda. Vaše prisustvo u ovako velikom broju večeras govori da smo odlučni da svi zajedno budemo čuvari i čuvamo naš Sandžak. Naša zemlja je Sandžak, a Stranka demokratske akcije Sandžaka je njegov čuvar. Čuvarima Sandžaka direktna podrška je stigla iz Matice Bošnjaka Bosne i Hercegovine i čuvare Bošnjaka u BiH, predsjednika Stranke demokratske akcije u Bosni i Hercegovini, Bakira Izetbegovića. Dragi Bošnjaci Sandžaka, pred vama su najvažniji izbori u posljednje dvije decenije. Od vašeg glasa zavisi budućnost i status Sandžaka, pozicija bošnjačkog naroda, ali i kvalitet života svakog od vas ponaosob. Vaš glas nije pitanje opredjeljenja između stranaka ili kandidata.
To je izbor između ekonomske stagnacije, vazalstva, gubljenja identiteta sa jedne i slobode očuvanja naše vjere, kulture, jezika, običaja, ekonomskog prosperiteta s druge strane. Zato vaš glas i povjerenje trebaju pripasti onima koji godinama čuvaju sve one vrijednosti koje krase Sandžak i bošnjački narod. Vaš glas treba pripasti onima koji su već 3 decenije beskompromisni čuvari Sandžaka. Historija je potvrdila ko je istinski čuvar Bošnjaka, kako u Sandžaku, tako i u Bosni i Hercegovini. To je neosporno stranka demokratske akcije. Dr. Sulejman Ugljanin je zajedno sa rahmetli Alijom Izetbegovićem prije 33 godine čestita obraza stao na branik dušmanima koji su htjeli prekrajati istoriju. U svoj narod i za svoj narod. Sulejman je u svoj narod i danas svoj život i rad je posvetio borbi za prava Bošnjaka. Budimo svi zajedno istinski čuvari našeg naroda, našeg Sandžaka i naše matice Bosne i Hercegovine. SDA BiH je uz SDA Sandžaka. Do pobjede ako Bog da. Stranka demokratske akcije Sandžaka je zasigurno na tragu čuvanja Sandžaka. Kao što su to činili velikani prije nas, poručio je čuvarima Sandžaka hrabri bosanski gazija, alim i pouzdani prijatelj svakog iskrenog Bošnjaka i svakog dobrog čovjeka Nezim Halilović Muderis. Muderis je ratni komandant 4. muslimanske slavne brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dobitnik je ordena Zlatni grb s mačevima i Zlatnog Ljiljana. Bio je saradnik Alije Izetbegovića. Assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Dragi, vrijedni, ponosni, hrabri i uspravni Bošnjaci i Bošnjakinje Sandžaka. Neka nam je povijest snažna opomena. Neka nam je savjest do kraja čista, kao što je bila čistom i u proteklom vremenskom periodu. I neka je naša odluka za bolje sutra našeg Sandžaka snažna i nedvosmislena. Neka nam lijenost, slabost i pohlepa ne budu razlogom gubljenja i slabljenja identiteta i ostavljanja našeg Sandžaka, našoj djeci, u zamagljenoj i nesigurnoj budućnosti. Sandžak je preživio teška vremena. Preživio je zulme i uzurpacije. Svo to vrijeme imao je svoje velikane, mudre ljude, vojskovođe, književnike, političare, alime, obične ljude koji su bili svjesni šta znači čuvati narod i šta znači čuvati, afirmirati i snažiti naš Sandžak. Stranka demokratske akcije Sandžaka je zasigurno na tragu čuvanja Sandžaka kao što su to činili velikani prije nas. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Podršku stranci demokratske akcije Sandžaka za predstojeće izbore uputio je i predsjednik SDA Makedonije, Dželal Hodžić. Poštovani, 17. decembra u nedjelju su ponovo parlamentarni izbori u Srbiji, a u nekim mjestima i lokalno. Nije bilo tako davno kada u parlamentu Srbije od 250 poslanika samo njih 6 su bili opozicija. I to 3 predstavnika bošnjačkog naroda iz SDA Sandžaka i 3 predstavnika albanskog naroda iz Ujedinjene doline. I samo ovaj podatak možda najbolje opisuje u kakvom društvu se i danas održavaju i ovi izbori. Zato dozvolite da u moje lično ime SDA Makedonije čestitam našoj sestrinskoj stranci SDA Sandžaka na odličnu kampanju i da im poželim odličan rezultat. A da svi u vas pozovem
da glasate za one koji znaju šta je sloboda, koji znaju šta je demokratija i koji znaju da autentično predstavljaju interese bošnjačkog naroda. Izađite na izbore i glasajte za SDA Sandžaka. Živi bili! Na našim izbornim listima su provjereni čuvari Sandžaka. Parlamentarna lista broji 22 čuvara. Keri Mavdić, student građevine iz Sjenice. Sumeja Curić, student iz Novog Pazara. Doktor Asim Leković, ljekar specijalista iz Novog Pazara. Leila Dukađinac, student iz Novog Pazara. Indira Hadžibulić, profesor razredne nastave iz Novog Pazara. Enver Destanović, profesor razredne nastave iz Tutina. Belkesan Daglar, diplomirani inženjer arhitekture iz Sjenice. Džemail Sinanović, privatni preduzetnik iz Novog Pazara. Dina Tahirović, profesor fizike iz Sjenice. Ajla Aličković, master teologije iz Tutina. Ermin Viljkić, diplomirani informatičar iz Novog Pazara. Emir Jukić, diplomirani gastronom iz Sjenice. Tarik Ujkanović, student arhitekture iz Tutina. Alma Dukađinac, diplomirani pravnik iz Novog Pazara. Amina Mekušić, student ekonomije iz Prijepolja. Edis Muminović, diplomirani inženjer elektrotehnike iz Sjenice. Suad Hanić, profesor razredne nastave iz Brodareva. Doktor Milhat Hot, doktor ekonomskih nauka iz Tutina. Minela Kalender, diplomirani sanitarni inženjer iz Sjenice. Mirza Hajdinović, master novinarstva i komunikologije iz Novog Pazara. Ahmedin Škrijelj, doktorant fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu iz Novog Pazara. Selma Kučević, diplomirani pravnik iz Tutina. Naš vrijedni, uporni i čestiti kandidat iz Novog Pazara, master politikolog i predsjednik ogranka Stranke demokratske akcije Sandžaka u Novom Pazaru, Ahmedin Škrijelj zasigurno će ponosno zastupati prava Bošnjaka i Sandžaka u parlamentu Srbije. Gospodine Škrijelj, bujrum. Uvaženi prijatelji, hrabri, ustrajni i odvažni čuvari Sandžaka, selam aleikum, dobroveče i nek vam je sretna pobjeda. Naša tradicija kaže da se srcem vjeruje, a riječima očituje, a mi vjerujemo i jasno kažemo, 17. decembra narodu u Sandžaku vraćamo slobodu, dostojanstvo i ambicioznost. Naš mudri narod kaže,
sa kim si, takav si. SDA Sandžaka je ostala dosljedna da služi narodu i štiti njegove interese. Od 17. decembra Sandžakom se više ne može upravljati razbojnička vlast. Vraćamo narodu oteti suverenitet, vratit ćemo narodu otetu vlast i otete institucije. Naša pobjeda je pobjeda Sandžaka. Amin. Od 17. decembra nema više korupcije, ucena i stranačke politike u zdravstvu, obrazovanju, sportu i kulturi. Sudovi, policija, tužilaštvo, sportski klubovi, bolnice, škole, inspekcije ne mogu više biti izborni štabovi bilo koje političke stranke. Ustavi zakoni koji se budu donosili i politika koju vlada Srbije bude vodila moraće da uvaže bošnjačke, nacionalne i sandžačke regionalne interese. Mi imamo pravo da određujemo politiku i put kojim ide državu kojoj živimo i to ćemo raditi. Nećemo nikom dopustiti da nam određuje šta nama treba ili šta je dobro za nas. Bošnjaci će to od 17. decembra, ako Bog da, raditi sami. Mi hoćemo da vlast služi Bošnjacima, a ne da vlast od Bošnjaka pravi svoje poslušnike. Pružit ćemo ruku svima koji hoće da zajedno sa nama grade sretnu sadašnjost i sigurnu budućnost za sve ljude, za sve narode i sve građane. Ali isto tako recite prijateljima, komšijama i rodbini da ne dopuste da budu prevareni od strane režimskih stranaka i njihovih satelita u Sandžaku. Otvoreno recite svima da ne daju svoj glas onima koji bezuslovno podržavaju Vučića i Dačića. Da ne daju glas onima koji su svoje dostojanstvo, ime i prezime dali pod kiriju drugima. Takva politika znači podjela i cijepanje Bosne, narušavanje odnosa sa svim susjednim državama i narodima. Te opcije i takve stranke sve nas guraju u sankcije i izolaciju. Također recite svima, ako ti i takvi pobjede, Sandžak će i dalje biti siromašan, Bošnjaci neće odlučivati ni o sebi, ni o svom Sandžaku i budite sigurni da će oni dovesti da Bošnjaci budu građani drugog reda. Mi nećemo da živimo u državi koja vodi ratnu politiku. Hoćemo najbolje odnose sa svim susjednim državama i narodima. Mi nećemo stagnaciju, hoćemo afirmaciju i prosperitet za sve. Ako hoće mir, razvoj, stabilnost, ravnopravnost, demokratiju i afirmaciju Bošnjaka kao važnog političkog faktora u državi, ko hoće da Bošnjaci budu zastupljeni u policiji, sudstvu i tužilaštvu, ko hoće da Sandžak bude baš Sandžak i da nađe svoje mjesto pod suncem u jednoj novoj, uređenoj državi sa Bošnjacima kao narodom, dakle u jednoj demokratskoj, razvijenoj Republici Srbiji, državi ravnopravnih građana i naroda, glasaće za izbornu listu SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin. Mi znamo ko smo, mi znamo šta hoćemo i znamo kako to da ostvarimo. Mi smo čuvari Sandžaka i neka vam još jednom sretna pobjeda ako Bog da. Hvala Ahmedine. Narodna je poslanica, pravnica koja uvijek svojim vedrim duhom, snagom i znanjem ponosno predstavlja SDA i Bošnjake. Dostojan je naslednik Rahmetli Šemsudina Kučevića, simbola našeg pokreta i ideje, naša Selma Kučević.
Čuvari Sandžaka, ja vas molim da sada visoko podignete naše zastave i da ih pustite da se zavijore. Svjedoci smo da sinoć na ovom mjestu, u ovoj hali, nisu bile sandžačke zastave. Ali, dobro znajte da vam večeras i nakon 17. decembra niko neće oduzimati ni zastave, ni vaš ponos. I zato vaše glave i zastave visoko, visoko! Poštovani predvodniče sandžačkih Bošnjaka, poštovane i dostojanstvene Bošnjakinje i Bošnjaci, uvaženo članstvo i rukovodstvo stranke, Eselamu Aleikum! Kao što znate, kroz historiju su se prilike u Sandžaku mijenjale, a naš bošnjački narod je stajao uspravno. Bilo je i neprilika. Neprilike su nas ujedinile, pa smo jedni druge popeli na ramena, ali nikad ni za jedan centimetar nismo savijali ovu našu bošnjačku kičmu. I zato ovu priliku u nedelji mi ne možemo propustiti. Bilo je mnogo dostojanstvenih, čestitih, odvažnih branitelja ove nama ponosne zemlje sandžačke. Zato i ovog 17. decembra čista obraza na Mejdan izlaze oni koji su vjerni pratioci političke ideje rahmetli Alije Izetbegovića. Izlaze oni koji svoj obraz i čast nose dostojanstveno, oni koji znaju da je sada najvažnije očuvati Sandžak i Bošnjake u njemu. Dame i gospodo, na ove izbore izlaze čuvari Sandžaka! Naš bošnjački narod rastrzan između instant politika i pluralizma političkih ideja koje služe nekim tuđim, a ne bošnjačkim interesima. Naš narod mora izabrati i sigurnost i svoju budućnost. A ko može bolje i dostojanstvenije da vodi ovaj narod od čovjeka koji je sinonim za Sandžak, od čovjeka koji je simbolično rođen na dan Sandžaka i čovjeka koji je cijeli svoj politički život i političku borbu posvetio upravo tome da Sandžak bude slobodan, siguran i Sandžak ravnopravnih građana. Znate, ja čujem da ovih dana neki ljudi spominju metafore o Ronaldu. Kažu da se Ronaldo umorio. Ali znajte, ako misle na ovog našeg Ronalda, sandžačkog Ronalda, on ne da se nije umorio, nego im je u drugom poluvremenu u Sjenici dao gol! Pazarci, možete li sad da zamislite šta će tek sad da uradi u Pazaru? Pa posle ove utakmice će dobro da razmisle da li će više ikada igrati sa suprotne strane.
Ovih dana mnogi pozivaju sa nekih tuđih lista na podršku. Pozivaju na podršku sa hipotekom na Sandžak. E pa, mi im odavde kažemo da im Sandžak više nikada neće biti zalog i da bošnjački glasovi ostaju ovde da služe isključivo bošnjačkim interesima. Poštovani prijatelji, vrijeme je da se mi večeras sa ovog mjesta pozdravimo sa odnarođenim političarima i da ih pošaljemo u političku prošlost. Sandžak će biti oslobođen pitonskog zagrljaja unutrašnjih uzurpatora. Nema više u Sandžaku ni povlašćenih, ni privilegovanih. Biće Sandžak kakav je bio prije njih, Sandžak ravnopravnih građana. Do pobjede, selamu alejkum! Naš sljedeći govornik je diplomirani inženjer elektrotehnike iz Sjenice, Edis Muminović. Večeras će govoriti o sigurnosti i korupciji. Poštovani građani Sandžaka, uvaženi predsjedniče Ugljanin, poštovani gosti, članovi i simpatizeri stranke SDA Sandžaka, Esselamu alejkum! Kao budući poslanik u parlamentu Republike Srbije sa liste SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin, želim sa vama da podijelim jednu lijepu vijest. A to je da su ovi ljudi istinski čuvari Sandžaka i naše časti. Majke su iznjedrile nove generacije koje znaju šta znači riječ. Čast, dostojanstvo, šta znači biti Bošnjak. Naš cilj je jasan, uređena zajednica, ekonomski snažna i društveno bezbjedna. Pune tri decenije radimo na postizanju tog cilja. Izazovi su brojni. Svakog dana na svakom koraku svjedočimo i korumpiranoj vlasti, otetoj državi, javno dozvoljenih zloupotreba na svim nivoima vlasti. Korupcija je do te mere nagrizla naše društvo da nas je sramota da nekog častimo samo zato što radi svoj posao. Svjedoci smo nedemokratskih izbora, krađe glasova, ucjena, pritisaka. Mi ne pristajemo da živimo u takvom društvu. Ne pristajemo na poniženje Bošnjaka i serviranje naših glasova velikosrpskim politikama. Dobro znamo šta misle o nama. Na Bošnjake se mora posmatrati kao na faktor stabilnosti, kako u zemlji, tako i na Balkanu i nikako drugačije. A to možemo postići jedino ako porazimo ovu politiku koja na glasove Bošnjaka gleda kao na punomoćje za trgovinu sa Beogradom. Pokažite da vaš glas vrijedi, da to nije nešto što se može prodati za 20, 50 ili 100 eura, da je to vaša čast, vaš obraz, da je to nešto što vi cijenite. Ako vas neko ucijeni radnim mjestom, odlučno recite ne, jer dostojanstvo će vam garantovati još bolje radno mjesto, to budite sigurni. To su temelji na kojima mi želimo da izgradimo budućnost. I ne pristajte na one izgovore, ma svi su isti, jer daleko od toga da su svi isti. Neki će besramnim političkim govorima i puni i slatki obećanja pokupiti glasove ovog naroda i nestati u mulju, a ovi ljudi će ostati tu sa vama i čuvati emanet da se riješi status Sandžaka, da se bore sa korupcijom i da izgrade pravnu sigurnost.
dragi prijatelji, pozivam sve vas, a posebno moje siničake koji su protekle 3,5 godine se naslušali raznih amaneta, da u nedelju 17. pokažemo šta za nas znači Sandžak i kako čuvari Sandžaka čuvaju svoj emanet kao i dva oka. Esselamu alejkum. Odbornička lista u Novom Pazaru broji 47 kandidata. Naših čuvara Sandžaka. Doktor Bahrija Kačar, doktor ekonomskih nauka. Mercida Bulić, diplomirani teolog. Muzafera Kamešničanin, ekonomista. Fatima Guđević, srednja stručna sprema. Muzafer Vatić, vozač. Imran Pulić, student. Hakija Beširović, profesor fizike. Azra Nurković, ekonomski tehničar. Senada Đanković, diplomirani ekonomista. Salahudin Kurtanović, diplomirani grafički dizajner. Faris Recepagić, diplomirani grafičar. Edisa Mašović, medicinska sestra. Muamera Hodović, privatni preduzetnik. Munir Zilkić, diplomirani inženjer poljoprivrede. Ševčed Gračanin, profesor fizičkog vaspitanja. Emir Sinanović, diplomirani ekonomista. Elzina Hasurđić, profesor matematike. Almira Muslić Kološinac, master pravnik. Sea Dramović, profesor fizičkog vaspitanja. Hidajet Lukač, diplomirani inženjer građevine. Nedžad Pusović, saobraćajni tehničar. Majda Maljevac, student hemije. Emina Ganić, profesor likovne umetnosti. Mersad Plojović, privatni preduzetnik. Ersan Koca, student grafičkog dizajna. Nazim Reč, diplomirani ekonomista. Asija Bošnjak, diplomirani historičar. Amila Džafo Ličina, diplomirani turkolog arabista. Adem Ibrahimović, privatni preduzetnik. Hamdija Čelić, privatni preduzetnik. Mirzet Dukađinac, diplomirani ekonomista. Anisa Fetahović Kara Ahmetović, viši knjižničar. Amela Spahić, diplomirani pravnik. Džanan Bačićanin, sportski radnik. Merfit Ado Kamešničanin, diplomirani politikolog. Nafilj Sejdović, diplomirani ekonomista. Majda Baltić-Spahović, diplomirani inženjer arhitekture. Kenan Kadrić, privatni preduzetnik. Sajma Brunčević, master pravnik. Adem Pepić, geometar. Kadir Trubljanin, student građevine.
Dinheda Pulić, profesor razredne nastave. Emin Čelić, diplomirani pravnik. Ilma Dupljak, diplomirani geograf. Doktor Adem Đerlek, doktor stomatologije, specijalista ortopedija Vilica. Doktorka Hana Dihajdinović, ljekar specijalista neurologije. Doktor Sulejman Ugljanin. Doktor stomatologije. Ademovi. Sinovi Ademovi, neću držati propovjed. Ne bih mogao i kada bih htio. A vjerujem da biste zamjerili ako ne bih sad, u ovom času, teži ne pamtim u životu, govorio baš o sebi. Nikad mi nije bilo važnije ono što ću da kažem, a ne želim ništa da postignem. Ništa osim da vidim saučešće u vašim očima. Nisam vas nazvao braćom, iako ste mi to više nego ikad, već sinovima Ademovim, pozivajući se na ono što je u svima nama zajedničko. Ljudi smo i mislimo isto, naročito kada nam je teško. Čekali ste, htjeli ste da ostanemo zajedno, da se pogledamo oči u oči, tužni zbog smrti nedužna čovjeka i uznemireni zbog zločina. I vas se tiče taj zločin, jer znate, ko ubije nedužna čovjeka kao da je sve ljude pobio. Sve nas su ubili nebrojeno puta, braćo moje ubijena. A užasnuti smo kad pogodi onog ko nam je najdraži. Možda bi trebalo da ih mrzim, ali ne mogu. Ja nemam dva srca. Jedno za ljubav, drugo za mržnju. Ovo što imam sad zna samo za tugu. Moja molitva i moja pokora, moj život i moja smrt, sve to pripada Bogu, stvoritelju svijeta. Mog brata Haruna više nema. I mogu samo da kažem, moj Bože, ojačaj njim mrtvim snagu moju, njim mrtvim i nesahranjenim po zakonima Božim, neviđenim i necijelivanim od svojih najbližih pred veliki put, s kog povratka nema. Nisam ga spasao živog, nisam ga vidio mrtvog. Sad nemam nikog sem tebe i sebe, Bože moj, i tuge svoje. Daj mi snage da ne klonem od bratske i ljudske žalosti i da se ne otrujem mržnjom. Ponavljam riječi Nuhove. Rastavi mene i njih i sudi nam. Živimo na zemlji samo jedan dan ili manje.
daj mi snage da oprostim, jer ko oprosti, on je najveći. A znam, zaboraviti ne mogu. Pozivamo kandidatkinju za odbornicu u Skupštini grada Novog Pazara, Ilmu Dupljak, diplomiranog geografa, da nam se obrati. Poštovani prisutni, uvaženi predsjedniče, eselamu aleikum. Čast mi je i zadovoljstvo biti na listi na čijem je čelu istinski čuvar Sandžaka i čovjek koji je cijeli svoj život posvetio očuvanju bošnjačkog identiteta, dr. Sulejman Ugljanin. Prije svega se zahvaljujem na prilici da večeras govorim u ime svih obespravljenih mladih ljudi u Sandžaku. Mnogo je mladih i sposobnih ljudi iz svih sfera koji nikad nisu dobili priliku da se ostvare u Sandžaku. A mnogi od njih su svoju priliku potražili u drugim zemljama. Autobuske stanice su nam pune onih koji kupuju karte u jednom smjeru. Zamislimo koliko muke, ljubavi i odricanja je uloženo od strane roditelja, koji sa ponižavajuće niskom platom školuju dijete. Zamislimo koliko muke, odricanja i neprespavanih noći student u svoje školovanje i Zamislimo koliko muke, odricanja i neprespavanih noći student ulaže u svoje školovanje i putu do ostvarivanja diplome. Zamislimo osjećaj gorčine i razočarenja i u roditelju i u djetetu, kada fakultetska diploma skuplja pršinu u vidu kućnog ukrasa. Dok se zapošljavaju, ničija je osnovna kvalifikacija članska karta neke druge stranke. Vrijeme je da prestanemo biti kamp za stvaranje vrhunskih stručnjaka i radno sposobne snage, koju odbacujemo i prepuštamo drugima. Vrijeme da sandžačka pamet ostaje ovdje i daje doprinos Sandžaku. Ovo što radi vladajuća hobotnica nije patriotizam. Ovo nije društvo jednakih prava. Patriotizam je stvaranje sistema i društva u kojem će mladi ljudi u skladu sa svojim obrazovanjem i sposobnošću dobiti priliku da rade, egzistiraju i grade naš Sandžak. Neka znaju da Sandžak ima svoje čuvare. Imao je kroz istoriju, ima ih i sada. Čuvari su sve patriote, svi oni koji ljube i vole Sandžak. Čuvari su i privrednici i mladi, čuvari ona pekar i tesar i ona demačica koja čuva svoju porodicu i svaki dan mijesi hleb. Svi smo mi čuvari. I 17. decembra ćemo izaći na izbore i sačuvati naš Sandžak. Eselamu aleikum. Hvala Ilma. Na našoj listi za Novi Pazar nalazi se još jedan uspješni kandidat, dr. Adem Đerlik. Zamolit ćemo ga da se obrati prisutnima. Poštovani gosti, uvaženi predsjedniče, eselamu aleikum.
O Novom Pazaru su pisali brojni putopisi, a čuveni Evlija Čelebije u 17. veku zabeležio da je bio jedan od najrazvijenijih gradova. Zahvaljujući svom geografskom položaju, narašćuću puteva koji su vodili od Dubrovnika prema Nišu, Sofiji, Istanbulu, Solunu, Beogradu, Pešteri i Sarajevu. Danas u 21. vijeku više je nalik nekom afričkom gradu nego evropskoj metropoli. Privrednici i investitori su ucenjeni i reketiraju se ako odbiju poslušnost vlasti. Svjedoci smo kako kod nas funkcioniše građevinarstvo i ugostiteljstvo i koliko su na udaru. Plaćaju najveće poreze, najskuplje zakupe, najviše komunalne naknade, najskuplje priključke i namete. Nakon 15 godina vlasti, ova vlast nema više pravo da obećava, već treba da stane ispred građana i da kaže šta su uradili da svima nama bude bolje. Zahvaljujući njihovoj vladavini, svaki ozbiljan investitor nas je zaobišao, kako i ne bi, kada nemamo ni puteve, ni aerodrom, ni prugu. Mi čak nemamo ni signalizaciju, ni trotoare, ali zato imamo zagađen vazduh koji je najzagađeniji u Evropi i kolaps u saobraćaju. Privreda je kičma razvoja društva. Novi Pazar je centar Sandžaka i treba biti osovina razvoja ostalih opština u Sandžaku. Stranka demokratske akcije napravila program sa konkretnim mjerama koje mogu odgovoriti stvarnim potrebama privrednika i svih građana. Vlast treba biti servis podrške i pomaganje privrednicima. Garantujemo vam da naša vlast neće dozvoliti ucjene, reketiranja, zastrašivanja inspekcijama. Mjere stimulacije, podrške samozapošljavanja i osnivanja start-up biznisa oslobađene od plaćanja određenih taksi dio su onog što treba našim privrednicima i što će čuvari Sandžaka, ako Bog da, posle 17. decembra i ostvariti. Ovo su izbori koji će odlučiti da li idemo putem razvoja i očuvanja pravih vrijednosti ili ostajemo u rukama političkih i ličnih interesa koji su nam nametnuli sateliti režima. Esselamu alejkum, do pobjede. Hvala doktoru Đerleku. Naši čuvari Sandžaka su sinonim za upornost, marljivost i uspjeh. Jedna od njih je i doktorica Hanadi Hajdinović, specijalista neurologije, koju pozivamo da nam se obrati. Poštovani članovi i simpatizeri stranke Demokratske akcije Sandžaka, uvaženi građani, kao kandidatkinja na listi stranke Demokratske akcije Sandžaka i kao ljekar, zalagaću se za unapređenje zdravstvene zaštite svih naših građana. Poziv ljekara i uopšte zdravstvenog radnika je najhumaniji poziv. Međutim, da bismo mogli adekvatno da pružimo pomoć svakom oboljelom čovjeku, potrebno je da imamo odgovarajući kadar, dostupne dijagnostičke procedure i terapijske modalitete, i to danas Novom Pazaru nedostaje. Bili smo svjedoci humanitarne katastrofe i tragičnih događaja koji su se desili u našem gradu tokom pandemije COVID-a. Naš grad je bio grad sa najvišom stopom smrtnosti, zbog čega? Zbog lošeg rukovođenja opštom bolnicom i zbog neorganizovanosti službi. Sva težina rada sa COVID pozitivnim pacijentima je prenijeta na par specijalista i na tek svršene doktore medicine. Slike bolesnika na bolničkim hodnicima nam se nikad neće izrezati iz sjećanja. Ne smijemo da zaboravimo, a do dan danas niko nije odgovarao za to.
neodgovornim vođenjem kadrovske politike godinama unazad, došli smo u situaciju da je veliki broj specijalista na pragu penzije, a sa druge strane imamo mlade ljekare koji bez iskustva i bez rada i iskustva koji su im prenijeli stariji lekari idu na specijalizacije. Ali najgore od svega je to što ova nehumana, neodgovorna i korumpirana vlast ucjenjuje mlade ljekare poslom, specijalizacijama i na taj način ih onemogućava da pomognu svom narodu. Naš zdravstveni sistem se nalazi u krizi. Stagniraju i propadaju mnoge službe u opštoj bolnici Novi Pazar, iako oni u medijima propagiraju klinički centar, ali je naša realnost, nažalost, drugačija. Međutim, mi ćemo promijeniti tu realnost. Problemi u zdravstvu su veliki, ali mi imamo i volje, i snage, i znanja da napravimo sistem koji će moći da odgovori bilo kojoj situaciji. Zalagaćemo se za povećanje broja bolesničkih postelja, za kupovinu najsavremenije opreme, za izgradnju više operacionih sala, za unapređenje Zavoda za javno zdravlje. Zbog čega? Da bi kvalitet vode, vazduha i zemljišta ispitivali mi u Novom Pazaru, a ne da to radi Kraljevo umjesto nas. Osnovat ćemo Zavod za transfuziju krvi i banku krvi da bi mogli da odgovorimo u svakom trenutku. Osnovat ćemo brojna savjetovališta, među kojima i savjetovalište za mentalno zdravlje. Oživjet ćemo seoske ambulante koje su zapuštene. Obezbedit ćemo iz budžeta grada sredstva za besplatne lijekove za penzionere i najugroženije kategorije našeg društva. Omogućit ćemo redovno školovanje i edukaciju zdravstvenih radnika bez ucjena. I otvorit ćemo, ako Bog da, stomatološku ordinaciju za osobe sa invaliditetom, da nam djeca ne idu u Beograd i da ne čekaju na intervencije mjesecima. Mi imamo plan kako sve ovo da postignemo. Međutim, za to nam je potrebna vaša pomoć i vaša podrška. Da bismo postigli sve ove ciljeve, pozivam vas da 17. decembra izađete na izbore, svoje povjerenje date ljudima koji će znati da vode ovaj grad, jer Novi Pazar je glavni grad Sandžaka. Podržite čuvare Sandžaka! Jutros je u sred ljeta snijeg pao, težak i mokar. Plaču za prepaštene bašće. Bilježim to i šutim jer svikao sam na čuda. Vidim kroz okna dućanska zabrinuta prolaze lica i nijema. Kamo će stići Bože koji sve znaš? Ne hulim, samoću sam ovu primio ko dar, ne kaznu, ko premoć, nipošto užas. Stići će, znam, od jutra ljudi neki. Morao je i noćas neko umrijeti. Duša je moja spremna ko kalem i papir predamnom. Šutnja i čama. Koga si noćas otrgnuo gradu?
čije ćemo ime pominjati jutrom uz duhan i kahvu narednih dana. Treba biti mudar. Neka se strava čekanja na licu ne očituje, jer dugo je trebalo dok shvatih. Ovo je grad u kome sve bolesti zarazne su. Širi se ljubav ko žutica i kuga i mržnja se jednako koti, a malo je zdravih u gradu duša. I pravo je što je tako, jer bolest otkuda, jasno mi je. Ali otkuda zdravlje? Pitaju li to ovi ljudi oko mene, što isto ih primam, znajući da ni dva nisu ista, ni pred tvojim, ni pred mojim licem? Pitaju li i znaju li da ih motrim? Šta je onda istina, Bože moj? Molite, skromni Mula Mustafa, što druge želje nema, već tiho da bude i još tiše ode kada dođe čas. U narednim trenucima predstavit ćemo kandidate za odbornike u Skupštini opštine Prijepolje. Halid Hadži Jakupović, diplomirani elektroinženjer. Hankuša Tahtović, vaspitač. Sejdefa Solaković, ekonomista za porez i carine. Sabahudin Kapur, poljoprivredni proizvođač. Safeta Ljaljević, tekstilni inženjer. Halida Selmanović, ekonomski tehničar. Elvis Hamzić, instalater. Ibro Bajo Fazlić, profesor. Eldin Jejna, diplomirani socijalni radnik. Sadija Hođić, diplomirani ekonomista. Medo Mehonić, mašinski tehničar. Envera Melić, diplomirani psiholog. Enis Poturak, privatni preduzetnik. Edip Kajević, diplomirani ekonomista. Lista kandidata za odbornike u Skupštini opštine Priboj za listu SDA Sandžaka, doktora Sulejmana Ugljanina. Selma Kuloglija, diplomirani inženjer poljoprivrede. Smajla Alijević, trgovac. Irma Bulutović, farmaceutski tehničar. Ernest Šipka, profesionalni vozač. Esmeralda Tutunđić, master turskog jezika. Semir Hasanagić, menadžer prodaje. Alma Saračević, socijalni radnik. Armin Agović, preduzetnik. Umihana Ćelović, student. Safet Čigal, mašinski tehničar. Edita Hasanagić, inženjer mašinstva. Sanel Bajramović, elektrotehničar računara. Sakiba Hođić, radnica. Elvir Begović, grafički dizajner. Pozdravimo velikim aplauzom još jednom naše čuvare Sandžaka! To su kandidati koji svojim znanjem, iskustvom, rezultatima, te ličnim i profesionalnim integritetom mogu i znaju kako da se bore za svoj Sandžak i sve ljude koji u njemu žive. U narednim trenucima pogledat ćemo kratki dokumentarni film Put predsjednika doktora Sulejmana Ugljanina. To sam vidio iz ovoga referata koji je ovdje pročitao vaš predsjednik Sulejman Ugljanin. Vaš predsjednik Sulejman Ugljanin. Vaš predsjednik Sulejman Ugljanin. U istoriji nema pravih i nepravih. Nema pravde i nepravde. Ima samo slabih i jakih. Budimo jaki!
komšije, ostajemo u ovoj zemlji koja nas ishranila i pripadamo samo njoj. Od iste smo vode i minerala od kojih je ova zemlja Sandžaka i samo su nam njeni plodovi slatki. Sulejmane, muslimansko cvijeće, cijeli Sandžak za tobom se kreće. Sulejmane, muslimansko cvijeće, cijeli Sandžak za tobom se kreće. Na čelu SDA Sandžaka i član izvršnog odbora Stranke demokratske akcije nalazi se jedan mlad čovjek. Mudar i odmjeren, ne daje riječ lako, ali je ne gazi ni pošto. Njegova odlučnost mogla je da SDA počne vraćati odvažno Sandžaka. Pomogla je da se čuje ime Sandžaka i njegov glas. Riječ Sandžaku i SDA dr. Sulejman Ugljanin. Ko hoće Tursko, jedemo Turske. Postavit ćemo putokaze po svom trošku. Istanbul, Teheran, Meka, Medina. Srećan put. Tirana, Zagreb. Nemamo više vremena da vas školujemo i da vam pričamo priče da smo braća. Nismo više braća. Svaki onaj ko u ruku ovom raskom zemljom stegne turski barjak, ustaški barjak, albanski barjak ili bilo čiji drugi barjak sem srpskog, ostaće i bez ruke i bez barjaka. Sada biti muslimana, evo vam velika ovdje. Svaki poziv za rezultaciju za nas predstavlja nasilje i hapšenje. Rezultacije nema dok god se ne riješi pitanje statusa muslimana u budućoj zajednici. Neće muslimanski narod biti oružje niti topovsko meso za ostvarivanje tuđih genocidnih i fašizoidnih ciljeva. Borit ćemo se za svoju kulturno-prosvjetnu autonomiju i u tome smo odlični. I tu nas ništa neće pokolebati. Gospodine Ugljanin, jeste li obavijestili Europu o ovom vašem koraku referenduma i kako su reagirali na to? Hvala.
cilju očuvanja ljudskog dostojanstva mladih izgradili ovaj objekat, da se u uslovima, u normalnim uslovima, da se oni u takvim uslovima školuju. U to ime, ja čestitam svim građanima Sandžaka i svim mladima koji se školovati na ovom fakultetu, čestitam ovaj današnji, ovu svečanost, ovaj naš lijepi dan, i ovim činom ja zvanično predajem mladima ovu zgradu na korišćenje. Sandžaka, čuvari Sandžaka. Dragi prijatelji, čast mi je večeras najaviti našeg najvećeg čuvara Sandžaka i Bošnjaka. On je 1990. godine zajedno sa rahmetli Alijem Izetbegovićem i ostalim vođama ovog pokreta obnovio političko djelovanje bošnjačkog naroda. Sinonim za upornost, istrajnost, čestitost i hrabrost. Prijatelj svog, ali i svih naroda. Čuvar Sandžaka i Bošnjaka. Naš lider, dr. Sulejman Ugljanin! Dr. Ugljanin nastavlja istrajnim putem da čvrsto stoje u svoj narod kao čuvar Sandžaka i čuvar Bošnjaka. Dragi prijatelji, osnivač i predsjednik stranke demokratske akcije Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin! Poštovani Thank you.
večnice miri širi, toplo sunce nama sija, na izbore kreće stranka SDA, na izbore kreće stranka SDA. Hvala vam lijepo. To smo mi. To smo mi. Poštovani građani Sandžaka, dragi Bošnjaci, pred nama su izbori u nedjelju 17. decembra. Ovo su najbolji, najvažniji izbori u zadnjih 20 i nekoliko godina od pada Miloševićevog režima. Od vašeg glasa, dragi moji prijatelji, odbornički kandidati, poslanički kandidati, poštovana potpredsjednice Bošnjačkog nacionalnog vijeća, predsjedniče izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća, rukovodstvo stranke, članovi organa stranke, mjesnih zajednica, dragi prijatelji, ovo što danas govorim, ovo svi znate na pamet. Ja ovo govorim onima drugima koji su lutali 15 godina, oni treba ovo da čuju. Ovo je naš pokušaj da vratimo dostojanstvo bošnjačkom narodu, da u Sandžaku, posebno u Novom Pazaru, postavimo sve stvari na svoje mjesto. Od vašeg glasa zavisi budućnost i status Sandžaka, položaj bošnjačkog naroda, ali i kvalitet života naše djece, naših unučadi i onih koji još uvijek nisu rođeni. Imajte to u vidu, i onih koji još uvijek nisu rođeni. Od vašeg glasanja zavisit će kvalitet i status života svih onih koji su sada u obdaništima, svih onih mladima koji su posebno se obraćam najvažnijem dijelu našeg društva, ovim mladima oko mene i gore na publici, koji kreću, koji se spremaju za brak, da osnuju svoje porodice. Treba da znaju da su ovo izbori presudni za njih i za njihovu još nerođenu djecu. Svi treba da se izborimo za slobodu, jer rob rađa roba. Tako je rekao Božji poslanik Muhammed alejhiselam. Važna je činjenica. Ovo je malo
za vas dosadno, ali za vašu budućnost važno. Shvatite, Ujedinjene nacije, Svjetska organizacija Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini, u Srebrenici, izgubila je svoj kredibilitet. Učestvovali su u zločinu genocida nad Bošnjacima. Temeljni principi i dokumenta na kojima su zasnovane Ujedinjene nacije srušeni su u temeljima Palestine i Gaze u ratu koji svire po vodi Izrael i ubijajući djecu čini najniži zločin koji se ikad desio. To znači da Ujedinjene nacije više ne postoje. Pred nama je novi svjetski poredak, zapamtite to, novi svjetski poredak u kojem bošnjački narod treba zauzeti ravnopravni položaj. Bošnjački narod Sandžaka ne smijemo prepustiti neodgovornim političarima i velikosrpskim zvijerima, zlončincima. Na ovim izborima se glasa, što se tiče Bošnjaka i Sandžaka, na ovim izborima se glasa između dvije stvari. Za opstanak Bošnjaka ili nestanak. Za opstanak Sandžaka ili nestanak. Glasa se za slobodu Bošnjaka, slobodu Sandžaka ili za srpski svijet ili velike srpske zemlje. Nema treće, ne glasate više za ovu ili onu stranku, za ovog ili onog kandidata. Ovo je izbor između opstanka Bošnjaka i nestanka Bošnjaka. Za opstanak Bošnjaka sa svojim islamskim identitetom i nacionalnim bošnjačkim identitetom i sandžačkim regionalnim identitetom. To je ono što smo mi. Ili za velikosrpsku ideologiju koja predviđa da niko ne živi od Bošnjaka na ovim teritorijama. U ovom svečanom trenutku nije dobro držati predavanja, ali treba da znate da vaši glasovi su jedini raspoloživi mehanizam, jedina snaga koju ćemo imati naši poslanici i odbornici da bi ostvarivali vaša prava. Vaši glasovi su jedino vrijedno blago koje ima bošnjački narod, a koje je priznato i u zemlji i u svijetu. Zato svaki vaš glas treba ostati u Sandžaku. To je glas za slobodu Sandžaka, to je glas za spas. Zašto je to važno? To je važno zbog činjenice da su Bošnjaci jedini narod, zapamtite, jedini narod na Balkanu koji nije riješio svoj status. Bošnjaci su jedini narod na Balkanu koji nije riješio svoj status. Bosna i Hercegovina kao matična država Bošnjaka, jedina zemlja u svijetu koja nema rezervni sastav vojske. Znači, svako može da napadne, a ona ne može se brani. To nas brine. O tome treba da mislimo. Kad dajete glas i da o tome razmišljajte. Jak Sandžak, stabilan Sandžak,
jače pozicije Bosne i Hercegovine, cjelovite i nedjeljive građanske države. Ovo je važno da znamo. Ovo poručujem i drugima, i Bošnjacima u Bosni, da se ne zavaravaju, da se ne zavaravaju, da će im riješiti pitanje dvojke, trojke i četvorke koji su postali tuđi poslušnici. Da se vratimo malo u Sandžak, da se vratimo u Novi Pazar. Zašto sam se ja kandidovao za odbornika u Novom Pazaru? Ne za poslanika, ne za ministra, ne za bilo šta više, nego za odbornika. Zašto? Zato što je Novi Pazar politički, privredni, kulturni i obrazovni centar svih opština u Sandžaku. Zato promjene moraju početi upravo odavde. Sandžak je centar Sandžaka, Novi Pazar je centar Sandžaka i može i mora biti generator i motor ekonomskog razvoja svih opština u Sandžaku. Ono, čuli smo naš program. Ja vama ne treba da govorim program, ali govorim onima koji nisu sa nama u dvorani. Govorim onima koji su unakazili grad Novi Pazar. Da moramo riješiti mnoge stvari. Moramo riješiti vodosnabdijevanje grada Novog Pazara. Imamo previše novih zgrada. Kad se usele stanari, neće imati vode za piće. Treba da riješimo trajno vodosnabdevanje Novog Pazara sa tim obodnim cjevovodom koji će biti za 400.000 stanovnika. Elektroenergetske mreže i transport električne energije. Moramo ozidati rečna korita da više ne ginu naši ljudi u poplavama. Moramo osnivati civilnu zaštitu sa jasno jakom vatrogasnom službom. Moramo uspostaviti u našem gradu i u našem Sandžaku institucije sa javnim ovlašćenjima i ostvariti pravo Bošnjaka na djelotvorno učešće u tim institucijama. Od vaših glasova, da znate, zavisi budućnost svih građana u Sandžaku. Zato sam odlučio da budem odbornik u ovom gradu. Hoću da pobedim u Pazaru. Pobeda u Pazaru znači pobeda u cijelom Sandžaku, da znate. Naši predstavnici u parlamentu, naš je cilj da pored ovih infrastrukturnih stvari o kojima sam govorio i prethodnici su govorili, da znamo da bi bilo šta ostvarili ovde u Sandžaku, moramo mi, SDA Sandžaka, biti stožer za čuvanje bošnjačkih glasova u Sandžaku. Stožer za stvaranje stabilne skupštinske većine u svim gradovima. Stožer za stvaranje bošnjačkog poslaničkog kluba. Ali i ti odbornici u tim opštinama i naši poslanici u Skupštini Srbije moraju imati vaše glasove. Moraju imati preko 60% da bi se čuo njihov glas.
To je važno da znamo. Poručujem svima onima, drugim političkim strankama, da prihvate poziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća i da nam se pridruže, da svi zajedno pravimo stabilne skupštinske većine. Mi smo svi jedan narod. Što više stranaka koje ne sarađuju, više zlo za Bošnjake. Nećemo kritikovati stvaranje toliko partija, ali moramo se poslužiti jednom narodnom izrekom. Svako ima svoju partiju, ali ne da bi cijepali bošnjačko biračko tijelo i da bi prenosili taj legitimitet velikim strankama u Beogradu, nego da okupimo nakon izbora, da okupimo taj bošnjački politički kapital u Sandžaku. Neka svaka ptica ima svoje gnijezdo, ali budimo jedno jato. Dajte da mi budemo jato, da se svi ujedinimo posle izbora. Evo ovdje su pored mene naši predstavnici, mladi, pošteni, nepokolebljivi, nacionalno svjesni i politički odgovorni. Dobro vaspitani, iz dobrih porodica, to je važno. Zašto je važno? Zbog toga što je jedan veliki svjetski mislilac u 11. vijeku, Omer Hajam, koji je bio savjetnik kod sultana, rekao: ne sudi ljudima prema njihovom zvanju ili znanju, već po tvrdoj vjeri i ljudskom držanju. Kad nešto obeća i riječ održi, vrijednost da mu ocijeniš, nisi u stanju. To su istinite riječi. Završit ću ovo svoje obraćanje pozivu svim građanima Sandžaka da glasaju za SDA Sandžaka i za ove ljude ovde. Čestite ljude. Ja garantujem za njih. Ja sam na čelu ovog pobedničkog tima. Drugim pristalicama drugih stranaka kažem, pristalicima drugim i neopredijeljima, poručujem, neka glasaju za one koji će ostaviti svoje glasove u Sandžaku, a ne za one koji će ponijeti u Beograd i tako nam oslabiti naša prava, umanjiti naša prava. Neka Allah da pobjedu onima čija će pobjeda biti najkorisnija za Bošnjake, bošnjački narod, za Sandžak i sve druge ljude koji žive s nama u Sandžaku. Esselamu alejkum. Niko neće pobjediti nas. Thank you.
srećnice miri širi.